Evo, kolegice i kolege, dobar dan svima. Hvala lijepo što ste došli. Predsjednik vlade Andrej Plenković zajedno s pregovaračkim timom Hrvatske demokratske zajednice održao je sastanak u Banskim dvorima s predstavnicima nacionalnih manjina, izabranim zastupnicima nacionalnih manjina u novom sazivu Hrvatskog sabora u vezi procesa formiranja parlamentarne većine i vlade. Predstavnici manjina izvijestili su nas o tijeku konzultacija koji su i zaključcima koji su donijeli u okviru svog kluba u vezi potpore novoj parlamentarnoj većini. Model za koji su se oni odlučili s jedne strane omogućava formiranje parlamentarne većine na čelu s Hrvatskom demokratskom zajednicom, omogućuje potporu Andreju Plenkoviću za budućeg mandatara i omogućuje, rekao bih, političku stabilnost. S druge strane, on također omogućuje nastavak zaštite manjinskih prava i demokratskih standarda u hrvatskom društvu. Više o modelu za koji su se odlučili predstavnici manjine, ja bih sada zamolio gospodina Bileka da vas izvijesti, a onda možemo u pitanjima vašima se dalje osvrnuti na sve ostale teme. Izvolite.